Iako su pekari očekivali stabilizaciju tržišta brašna i energenata, do toga ipak nije došlo, a nakon što su najavljena i nova poskupljenja brašna za 10-20%, odlučili su da povećaju cijene hljeba i pekarskih proizvoda. Mi su imali jedan sastanak pekara ovdje na području regije Bijeljine, su pokušali napraviti najoptimalniju cijenu koja je bila najprigladnija i građanima, a da i mi poslijemo, znači, sa nekim, da kažem, minimalnim dobiti. I došli smo do cijene da je ta cijena marka 20. Uzmajući obzir da recimo u okolini, da je u Banja Luci marka 40 i okolnim gradovima marka 30, mi smo opet išli sa tom nekom najnižom cijenom koja ne bi puno utjecala na budžet građana. Građani su gotovo jednoglasni u tome da će ovo poskupljenje biti i dodatni udar na njihov i onako skroman budžet, naročito penzionerski, ali ima i onih koji još nisu čuli da će ih od 1. oktobra u pekarama dočekati nova cijena hljeba. Evo, da vam iskreno kažem, to sad čujem od vas, mada me to ne iznenađuje, u ovoj državi stalno nešto skuplja, plate sve manje, proizvodi i sve ostalo, sve stalno skuplja, tako da nemam komentar zaista. To je skupo. Za nas je skupo, posebno moja penzija koja je 217 maraka. To je promjena velika za nas penzioneri. To je malo preskupo na ovim penzijama, male. Ne mogu ljudi da izdrže to. A ne znam čemu to da skuplja. Pa kao poskupio je benzin, poskupilo je brašno. Pa ne bi trebalo brašno da skuplja, ne bi skuplja ostalo da se može jesti. Pekari su bili saglasni da hljeb mora da poskupi, jer sa postojećom cijenom i cijenama repromaterijala i energenata ne mogu da posluju, a iz tog razloga u posljednjih par mjeseci zatvoreno je dosta pekara. Osim hljeba, poskupit će i pekarski proizvodi za 10%. Kažu da je u pitanju samo prilagođavanje cijenama repromaterijala i da je od prošlog poskupljenja prošlo 10 godina.